nalazimo se na parceli 1. novembra 2022. godine. Repa, iako je 1. novembar, nalazi se u odličnoj kondiciji. Imali smo izuzetno za nama tešku proizvodnu godinu, znači sušno proleće, sušno leto, izuzetno malo padavina, ali ipak je repa je uspela da sačuva koren i listnu masu, dobro se izdužila, ožilila i samim tim je dala daće, nadamo se, izuzetno dobar rod, pre svega ne samo u kvantitativno, nego i kvalitetu. Znači dobar procenat suve materije, vidimo da je čvrsta, nije mekana, zdrava je. Znači sve to je jako važno i za proizvođača kada predaje repu, da ima zdravu repu i da dobije maksimalne prinose i u šećerani i na parceli. Jako je važno da smo, što smo uradili analizu zemljišta i dali osnovno đubrivo, pre svega Eurofertil Top 51, koje je uspelo da daje dobar start, dobru ishranu biljaka tokom cele vegetacije. Naravno, pored osnovnog hraniva koje u sebi sadrži 4, 10, 20, 4 azota, 10 fosfora, 20 kalijuma, sadrži i bora, cinka, magnezijuma i stimulator ukorenjavanja fizio, kao i jako važan dodatak, a to je top fos, koji omogućava da se sva hrana sačuva, kao što smo videli, sačuvala, do onog momenta kad je počela kiša da pada, znači imali smo zaoravanje u jesen đubriva, a biljka ga je najviše koristila u maju, junu i julu, čak i u avgustu. Đubrivo je ostalo pristupačno tokom cijele vegetacije i jako je važno ishraniti repu tokom cijele vegetacije da ona, i kad njoj padne kiša, da ona može da ga koristi. Znači da ostane sačuvano u zemljištu za biljku kad, kad ona bude u mogućnosti da iskoristi i maksimalno bude iskorišćena. No, radili smo top 51 đubrivo, to je bilo u zaoravanju. I nakon toga je sa setvom bilo fizio start zajedno sa selicom i on se deponovao sa semenom. Zadovoljan sam, sarađujemo već duži niz godina i moram da pohvalim rad Jovice Jožike koji je konstantno na terenu i koji nas prati u kompletnoj proizvodnji. Za sada je sve kako treba. Konkretno na ovoj parceli su prinosi 70 tona po hektaru prljave repe. Digestija je 15,5, to je bilo od sinoćnog zbira, a nečistoće su oko 11. Zadovoljni smo bili ovim što smo uradili sa zaoravanjem i fiziostartom koji je bio u setvi, tako da nije bilo potrebe za daljim ulaganjima i za daljim folijarnim đubrivima. Na ovoj parceli je znači, primenjeno od Timak tehnologije fiziostart i kao mikrogranulisano đubrivo i Eurofertil Top 51 kao osnovno hranivo, jer analiza zemljišta je rekla da je ta tehnologija dovoljna da napravimo dobar rod repe. Naravno, u Timak tehnologiji po potrebi možemo koristiti i folijarna đubriva, Fertiactive Starter, Fertileader Gold, u kasnijim fazama vegetacije, ali u ovom slučaju, pošto su zemljišta izuzetno bogata hranivom, đubriva su dala izuzetno bogatu paletu hrane i mikro i makro elemenata i biljnih stimulatora, tako da za ove godine nije bilo potrebno dodavati na ovoj parceli ostatak Timakove tehnologije. Pre đubrenja Timak nam je omogućio da uradimo analizu zemljišta, što je i pokazalo tih količinu koja je bila potrebna za zaoravanje. Za sada je saradnja odlična, ta saradnja traje duži niz godina i planiramo da nastavimo saradnju za dalje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.